Sevastopol je glavna pomorska baza crnomorske flote i ukrajinska vojska je tokom posljednjih nekoliko mjeseci u nekoliko navrata pokušala da ga napadne dronovima. Snage crnomorske flote oborile su drona na spodnjem sidrištu Sevastopolja, objavio je gubernator Sevastopolja Mihail Razvožajev. Druga bespilotna letjelica je eksplodirala, ali nije oštetila objekat koji je ciljala, dodao je Razvožajev. On je prethodno na Telegramu napisao da je crnomorska flota odbila napad dronova na spoljno sidrište Sevastopolja, prenosi TASS. Danas, počev od 3 sata i 30 minuta, pokušan je napad na Sevastopolj. Za sada su jedan dron uništile snage protiv podmorničke diverzantske odbrane, drugi je sam eksplodirao. Sve se dogodilo na spodnjem sidrištu Sevastopolja i nijedan objekat nije oštećen. Trenutno je u gradu mirno, ali sve snage i službe su u stanju pripravnosti, napisao je Razvožajev. Agencija RIA Novosti navodi da je pomorski putnički saobraćaj u Sevastopoljskom zalivu obustavljen, a da je organizovan prevoz autobusima između severnog i centralnog dela grada. Sevastopol je glavna pomorska baza crnomorske flote i ukrajinska vojska je tokom posljednjih nekoliko mjeseci u nekoliko navrata pokušala da ga napadne dronovima, navodi TASS. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.